Uvek aktualna evergreen muzika podsjetila je publiku na 80. godine i neke od najpoznatijih izvođača koji su obeležili vreme gramofonskih ploča. Gradski kamerni orkestar Schlesinger pod vođstvom dirigenta Vojkana Borisavljevića u svom karakterističnom aranžmanu i na iznenađenje mlađe publike izvojio je neke od najnovijih hitova muzičkih zvezda današnjice. Ovo je nesvakidašnji muzički događaj otvoren je nastupom podmlatka gradskog kamernog hora Liceum. Mali Liceum je gradski dečji hor, mi smo pri gradu Kragujevcu u okviru muzičkog centra. Naš hor je besplatan, pohađaju deca uzrasta od 5. do 8. razreda i evo, za sada smo imali za ovih godinu dana zapažene nastupe, nadam se da će ih biti još. Koleginica Vesna Jepić i ja vodimo hor, tako da pozivamo svu decu koja su zainteresovana da se pridruže našem horu. Dečiji hor Mali Liceum osnovan je prošle godine sa ciljem da se deci približi horska muzika, ali da im pruži mogućnost da razviju glas i sluh kao i odnos prema pravim vrednostima. Repertoar koji ćemo večeras izvoditi je otprilike programski u smislu, pošto sada nalazi nova godina, pa je takav i program. Dakle, bit će popularne dečije pesme, kao što su Zvončići, Silent Night, Deda Mraze, Deda Mraze, i dakle, mi ćemo biti i prethodnica gradskom orkestru Schlesinger i solistkinji Natali Babić. Muzički centar Kragujevac je organizacijom ovog koncerta Kragujevčanima na pravi način čestitao novu godinu i predstojeće praznike. Zbog velikog interesovanja ponovo koncert, kao što možda vidite, sala je ponovo prepuna i u Kragujevcu postoji interesovanja za dobru muziku, za klasičnu muziku. Ovo je večeras veče popularne evergreen muzike zajedno sa našim orkestrom Schlesinger i mnogo mi je drago da stvarno mogu da kažem da je ovdje večeras kragujevačka elita i da će biti jedno predivno veče kao i prošli put. Sala prve kragujevačke gimnazije bila je ispunjena do posljednjih mesta, a publika je gromoglasnim aplauzom pozdravila ove umjetnike koji su još jednom pokazali da muzika ne poznaje granice i lako dopire do svačijeg srca.